Jedan od dva polufinalna meča Kupa Srbije na području Inđijske opštine je odigran u Krčedinu, gde su se sastali Frškogorac, član druge Sremske lige, grupe Istok, i gost Inđijski Željezničar, koji nastupa u prvoj Sremskoj ligi. Sama utakmica je odigrana po odlično pripremljenom terenu, kojem bi pozavideli i mnogi superligaški klubovi. Prvo poluvreme borbeno sa naizmeničnim napadima u kojima je domaćin bio opasniji rival, ali je gost ipak dao gol u tom delu igre. Igrao se posljednji minut prvog poluvremena kada se stvorila gužva u kaznenom prostoru domaćina, a Ljubinković je iz neposredne blizine od gola domaćina loptu sproveo u mrežu. Mladi igrač se odlično snašao u toj nastaloj gužvi, a sudija utakmice je odmah po polasku sa centra pokazao igračima put u svlačionice na odmor. U drugom poluvremenu snažak pritisak domaćina ka golu Nikole Pečilja. Ređali su se napadi, ali nije bilo realizacije istih. Trener domaćina brzo menja igrače onima sa klupe, a kako se umeđu vremenu povredio Obradović, koji je tek ušao u igru, Fruškogorac je u završnici igrao sa jednim igračem manje na terenu. To Krčedincima nije smetalo da poravnaju rezultat u 82. minutu meča. Kako je utakmica završena sa rezultatom 1:1, pristupilo se odmah izvođenju penala. Frškogorac je bio precizniji, a strelci su bili Filipović, Živić, Trtica i Škorice za domaćina, a za goste su bili precizni Pejović i Dimitrijević. Drugi polufinalni meč je odigran u Novim Karlovcima, gde je Polet dočekao ekipu Ljukova. Lider prve Sremske lige je opravdao ulogu favorita, savladavši domaćina sa 4:0. Na poluvremenu tog duela je bilo 2:0. Finale se igra 2. oktobra sa učesnicima Frškogorac iz Krčedina i Ljukovom. Mesto odigravanja će biti naknadno određeno.